Sedmica, Baća, ko je ovaj drugi? Jure Čovrla. Jure, Jure Čovrla, Ogor je bik. Ne znam kako se bik zove. Vidjet ćemo. Peran. Ide, ide, sedmica od Baće, vi kod Jure iz Ogor. Znaju. Gdje li je Juri? Nešto je. Evo, borbi. Sam jedno, ne vidi se ni jedno on Joze. Aj Joze. Sedmica od Baće. Prašina. Uuuu.
Nema više.